Dobro večer, dragi gledalci. Valentin Insko je izjavio da mu je SNSD na provokativnim razglednicama kojim traži njegov odlazak iz Bosne i Hercegovine uputio i prijetnje smrću, te da će to morati riješiti nadležni organi. Mladen Ivanić je optužio Milorada Dodika da umjesto da zagovara jedinstvo u Republici Srpskoj, pravi određeni reality show i sukobe i da on neće da se s njim takmiči u primitivizmu. Dodik je odmah uzvratio izjavom da je Ivanić vaspitan u duhu rasprodaje svega što pripada Srbima i Republici Srpskoj. Milanko Mihajlica je izjavio da su specijalci koji su opljačkali 600.000 maraka ranije radili na osiguranju Milorada Dodika i Željke Cvijanović i da je to skandalozno. Oboje su ovo demantovali. Jedan od uhapšenih specijalaca MUP-a RS-a osiguravao je Vučića u Potočarima. Ovo je potvrdio ministar Lukač. Iz Vlade Federacije Bosne i Hercegovine je saopšteno da radna grupa razmatra samo pripajanje opće bolnice kliničkom centru, ali da nema mandat ni nadležnost da razmatra status zgrade opće bolnice. Sevija Izetbegović, odgovarajući na kritike opozicije, izjavila je da je napadaju jer ih je strah onoga što će otkriti o dosadašnjem poslovanju rukovodstva kliničkog centra koje je postavila ta ista opozicija. Na ulazu u džamiju na Palama bačena su dva improvizovana molotovljeva koktela. Istraga je u toku. Specijalni sud za ratne zločine na Kosovu biće uspostavljen u Hagu, a sa radom bi trebalo da počne tokom ove godine. Nikola Gruevski, makedonski premijer, podnio ostavku na tu poziciju ispoštovavši tako dogovor o rješavanju političke krize u zemlji koji je postigao sa opozicijom. Ekstremistička grupa povezana sa Al-Kaidom napala je bazu u Somaliji, tvrde da su ubili više od 50 ljudi. Salah Abdeslam, najtraženiji čovjek na svijetu, odgovoran za teroristički napad u Parizu, navodno želi da se preda i već je kontaktirao advokata. Informacija još nije zvanično potvrđena. U Turskoj uhapšeno 12 akademika zbog kritikovanja države. Optuženi su i za navodno učešće u terorističkoj propagandi jer su potpisali deklaraciju kojom osuđuju vojne operacije protiv kurdskih pobunjenika. Jedna osoba je u komi, 6 u teškom stanju nakon testiranja novog lijeka na bazi kanabisa u jednoj francuskoj laboratoriji. Poštovani gledatelji, bile su ovo vijesti.